Pa na biračkom mjestu je situacija odlična, sve se odvija po planu, jutro se otvoreno sve na vreme, teku dobro izbori, evo do sad je izašlo 50%, tu je blizu 50% izlaznost, a imamo još evo, do kraja vremena, pa će biti verovatno još veća izlaznost. Ostalo je sve u redu.